Za studente koji žele redovno da studiraju ima još 111 mjesta za finansiranje iz budžeta, a za samofinansirajuće studente ostalo je još 630 mjesta. Na Akademiji likovne umjetnosti ostalo je 6 mjesta, na Ekonomskom fakultetu Pale 97, na Elektrotehničkom 85 i to 10 na budžetu, a 75 samofinansirajućih. Na Mašinski fakultet može da se upiše još 52 studenta, a na Poljoprivredni 16. Na Medicinskom fakultetu mjesta ima za još 9 studenata i to na studijskom programu zdravstvene njege. Na Muzičkoj akademiji ostalo je još 19 mjesta i na Pravnom fakultetu 31. Fakultet sa najviše studijskih programa je Filozofski fakultet na Palama, na kome ima još 177 mjesta za redovne studente i 30 vanrednih, potvrdila nam je dekan ovog fakulteta Milanka Babić. Prijavljivanje je u toku na te katedre gdje prostora postoji, a to su katedre za filozofiju, dakle studijski program je filozofija, istorija, srpski jezik i književnost, srpski, ruski i srpski jezik i književnosti, zatim opšta književnost i bibliotekarstvo, opšta književnost i teatrologija, studijski program je za matematiku i fiziku, matematiku i računarstvo, za njemački jezik i književnost, i studijski program za pedagogiju i naravno razredna nastava koja ide kao vanredni studij. Visina školarine za studijske programe prvog ciklusa studija za akademsku 2011-2012. Godinu na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu za studijske programe na medicinskim fakultetima i fakultetima muzičke i likovne umjetnosti iznosit će 660 konvertibilnih maraka, a za sve ostale studijske programe 440 konvertibilnih maraka plus administrativni troškovi u toku semestra. Školarina za vanredne studente je 1500 konvertibilnih maraka. Na Filozofskom fakultetu za studiranje iz budžeta ostalo je još 25 mjesta. Na budžetu je ostalo 25 slobodnih mjesta i to je na ovim studijskim programima za matematiku i fiziku i matematiku i računarstvo. Dakle, tu još nešto ima slobodno mjesto. Sva ostala druga slobodna mjesta su na samofinansirajućem studiju. Prijavljivanje je u toku, tako da neki odziv studenata mogu reći da je u ovom trenutku, pošto je tek drugi dan, jeli, solidan, pa vidjet ćemo. Ukoliko ostane nešto slobodnih mjesta nakon što se provede ovaj drugi upisni rok, ja pretpostavljam da će se dozvoliti od strane univerziteta i ministarstva da se provede i treći upisni rok kako bi se ta mjesta popunila. Za one koji se odluče za vanredno studiranje ima 635 mjesta i to na Pravnom fakultetu 150, na Ekonomskom 100, te 30 na studijskom programu fizičkog vaspitanja i sporta i 30 na Poljoprivrednom fakultetu. Prijavljivanje kandidata u drugom upisnom roku traje do 2. septembra, dok je prijemni ispit zakazan za 5. septembar. Upis primljenih kandidata bit će obavljen od 12. do 16. septembra, a one organizacione jedinice univerziteta koje ni u drugom upisnom roku ne upišu dovoljan broj studenata ponudit će svršenim srednjoškolcima i treću šansu za upis.